Četvrti potvrđen slučaj virusa korona u regiji Birač dolazi iz Srebrenice. Prije nego što je testiran, pacijent je ležao na internom odjeljenju Zvorničke bolnice zbog upale pluća. Iako je negirao kontakt sa osobama koje imaju virus korona, smješten je u izolovanu sobu na internom odjeljenju, a medicinsko osoblje je koristilo zaštitnu opremu. Ipak, uz sve preduzete mjere kako bi se medicinsko osoblje zaštitilo, neznanje da pacijent ima virus korona navelo je nadležne da testiraju sve one koji su bili u kontaktu sa njim. On je bio izolovan sam u sobi svo ovo vrijeme, tako da su male šanse da je neko od pacijenata eventualno mogao da bude zaražen. S nama danas nije niko iz gradske bolnice iz razloga što su se oni zabavili tim problemom, što njihovi ljekarski timovi prave plan uzimanja testova, sastavljaju spiskove lica koja su bili u kontaktu sa pacijentom. Srebreničanin je u Zvorničku bolnicu primljen 7. aprila. Do dolaska u bolnicu pacijent je došao u dodir i sa medicinskim osobljem iz Skelana, Bratunca i Srebrenice. Naši ljekari će predložiti i mjere Domu zdravlja Srebrenica i naša bolnica je već predložila i neke od mjera su preduzete. Radit će se testiranje svih zaposlenih i čak će se uraditi test i za jednu sobu sa pacijentima koja je pored prostorije u kojoj boravi ovaj pacijent. Testova ima dovoljno, bit će danas urađeno sigurno samo u našoj bolnici više od 30 testiranja. U bolnici kažu da je pacijent prebačen u posebno odjeljenje Zvorničke bolnice namijenjeno za osobe sa virusom korona. U skladu sa preporukama Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske urađena je i dezinfekcija internog odjeljenja koji neće raditi do daljeg.